Šef kluba odbornika SNSD-a u Skupštini opštine Višegrad Darko Andrić rekao je da je pokretanje inicijative za opoziv načelnika Višegrada očajnički potez i da je aktuelna skupštinska većina jedini krivac za nefunkcionisanje te lokalne zajednice. Zahvaljujući toj većini, uspjeli su da postave nekoliko direktora, usvojen je budžet i sada zaista nemaju opravdanja zašto ne sprovode sva ona obećanja. I dalje nastoje da krive načelnika, iznoseći neistine da načelnik SNSD krše zakon i zbog toga pokreću opoziv. Mi smo apsolutno spremni i ako dođe do tog opoziva, i to je zaista jedna velika prilika da se Višegrad riješi takvih ljudi u Skupštini, jer samim neuspjehom opoziva ispunjavaju se zakonski uslovi da se raspusti ovakva Skupština, da se ponovo raspišu izbori za lokalne odbornike, a samim tim građani će na novim izborima bolje razmišljati, izabrati bolje i kvalitetnije ljude koji će na pravi način zastupati interese cijelog Višegrada i svih građana u našoj Skupštini. Odbornik SNSD u Skupštini opštine Višegrad Snežana Đurović istakla je da predsjednik Skupštine opštine Višegrad Muamer Sofović svojim izjavama narušava skladan odnos Višegrađana, bošnjačkih povratnika i Srba koji tu žive. I zato smatram da se treba podići glas naroda u opštini Višegrad, jer na ovaj način, posle svih ovih događaja na Skupštini, predsjednik Skupštine je tačno nama dao do znanja ko je i kako gleda na opštinu Višegrad i na stanovnike opštine Višegrad i na mlade ljude. Odbornik SNSD-a u Skupštini opštine Višegrad Mladen Knežević rekao je da skupštinska većina donosi konfuzne odluke koje nisu utemeljene u zakonu, poslovniku i statutu. Rekao bi da su to konfuzne odluke koje nisu utemeljene u zakonu, nisu utemeljene u pravilniku, u statutu. Svjedoci smo da je aktuelna skupštinska većina podnijela inicijativu za opoziv načelnika opštine. Pozvali su se na određene zakone i statut, poslovnik Skupštine opštine Višegrad. Smatram da to nije utemeljeno, da su te odluke ishitrene i da će na kraju ispaštati samo građani Višegrada. U Višegradskom SNSD-u smatraju da je načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević u proteklih 6 godina preporodio opštinu, privukao mnoge investitore i realizovao mnoge projekte za dobrobit građana.